Jednokratnu novčanu pomoć prijavom na aplikaciju Vlade Srpske od danas do 25. jula mogu da ostvari mladi sa prebivalištem u Republici Srpskoj ili Brčko distriktu. Sa državljanstvom BiH Republike Srpske, rođeni od 1. jula 1993. do 1. jula 2006. godine. Prilikom podnošenja prijave u aplikaciju je potrebno unijeti lične podatke. Ime i prezime, matični broj, broj tekućeg računa, naziv banke u kojoj je račun, te označiti mjesto prebivališta. A evo šta kažu mladi za ovaj potez vlasti. Evo sad sam se otišla prijaviti, dobro će mi doći zato što sam nezaposlena i mogu to najbolje iskoristiti za odmor, na primjer. Ja sam prijavila sam se i naravno da je dobro došlo. Tako da svako mi preporučila da se prijavi i hvala, šta da kažem drugo. Ja sam se prijavio na anketu za pomoć mladima. Veoma me iznenadio poziv, veoma me iznenadilo to pomoć mladima. Nama će to dobro doći za dalje školovanje. Uglavnom, Vlada Srpske obezbijedila ovaj mjesec 100 maraka i naredni mjesec septembar 100 maraka. Tako da, uglavnom, velika pomoć mladima i volio bih da tako i nastavimo. Odmah nakon provjere dostavljenih podataka puštaju se sredstva. Djeluje se sukcesivno i ne čeka se da se svi prijave, poručila je resorni ministar Zora Vidović, naglašavajući da će već u narednih dan-dva sredstva biti na računima. Moraju otvoriti račun u banci, mi to ne prebacujemo roditeljima nego njima. Znači, ta priča oko otvaranja, plaćanja, držanja, čuvanja računa, vi znate da smo i prošle godine na Skupštini donijeli zakon i uvrstili određene kategorije gdje nema tih plaćanja, to su studenti, učenici, đaci, penzioneri itd. Znači, to ne stoji. Prema tome, svako ko želi da koristi ovo treba da se prijavi i da ima svoj žiro račun otvoren. Kada je riječ o djeci sa posebnim potrebama koja nisu u mogućnosti da otvore račun, Vidovićeva je navela da bi oni trebalo da se prijave online ili da to učini neko umjesto njih. U ovom prvom krugu u julu, kaže, bit će isplaćena sredstva omladini od 16 do 29 godina. U avgustu će biti isplata za sve penzionere i borce u Srpskoj, a u septembru će ponovo biti isplata za mlade po 100 konvertibilnih maraka. Za sve ovo, odnosno ukupno, vlada će izdvojiti između 50 i 55 miliona konvertibilnih maraka.